Kratko sažetak ovog kliničkog istraživanja. Naime, policijski službenici Policijske uprave Zagrebačke službe kriminaliteta droga su uspješnim prikupljanjem podataka došli do saznanja da se 38-godišnjak sa područja grada Zagreba bavi kaznenim djelom neovlaštena proizvodnja i promet drogama, odnosno da nabavlja i dalje prodaje drogu, marihuanu i kokain. Sukladno tim saznanjima započeli smo kliničko istraživanje na način da smo 6. svibnja uhitili navedenog 38-godišnjaka nakon izlaska iz stambene zgrade za koju smo raspolagali saznanjima da u istoj posjeduje stan u kojem se kriva droga. Prilikom uhićenja kod njega je pronađeno oko 148 grama droge marihuane, nakon čega smo u suradnji sa nadležnim državnim odvjetništvom ishodovali nalog za pretragu te izvršili pretragu tog stana. Ovom prilikom je u stanu pronađeno 1380 grama droge marihuane, preko pola kilograma droge kokain, aparat za vakuumiranje, vrećice za vakuumiranje, digitalno valje za precizno mjerenje mase, te je kliničko istraživanje dalje nastavljeno u cilju utvrđivanja eventualno nekih drugih osoba koje bi se mogle dovoditi u svezu sa navedenom zadnjom droge u tom stanu. Također smo temeljem saznanja i opet govorimo u suradnji sa nadležnim državnim odvjetništvom